Zdravo svima, ja sam Petar. Danas se nalazimo ispred osnovne škole Vuk Karadžić u kojoj se održava matematički kviz. Pa hajde da imamo da li ste se svi pripremili. Naziv ove igre je Lavirint. Ispod nekih od stolica, koje su poređane kao lavirint, nalaze se papirići sa zadacima. Pobednik je onaj tim koji ih tačnije i brže uradi. Polovina takmičenja starijih razreda se sastojala iz četiri dela. Matematičke pitalice, geometrijski izazov, matematički projekat i matematički buket. U drugom delu takmičenja pobedila je naša škola Vuk Karadžić rezultatom 216 prema 100. Nadamo se da će svi naši kreativni učenici učestvovati u daljem usavršavanju projektnog zadatka i doprineti plasmanu naše ekipe na finalno takmičenje. Čestitamo svim učesnicima kviza. Želimo pun uspeha našoj ekipi na sledećem takmičenju.